U derbiju začelja Srpske lige Zapad futbolere i FAP-a savladali u Priboju ekipu Tutina sa 4-2. Dvostruki strelac za domaći tim bio je Dženan Plojović, a mrežu Tutinaca pogađali su i Nikola Milošević i Marko Stanković. Golove za goste postigli su Miloš Đokić i Stefan Sibinović. Posle 21. kola Tutin je 14. na tabeli sa 21, a FAP 15. sa 19 bodova. Utakmicu od izuzetnog značaja za obe ekipe bolje su otvorili domaći fudbaleri, postigavši gol već u trećem minutu, bravurom Miloševića koji je oduzeo loptu protivničkim igračima i uz sjajan dribling napravio prostor za šut koji je plasirao u gornji desni ugao golmana Krasića. Oba tima do kraja poluvremena su igrala uz dosta grešaka i nervoze koja je u 30. minutu kulminirala nesportskim potezom trenera Tutina Ivana Babića koji je nezadovoljan sudijskom odlukom ušao u teren šutno loptu nakon čega je isključen. Drugo poluvreme je otpočelo istovetno kao i start utakmice golom FAP-ovog centarfora Plojovića već u 3. minutu. Radost kamionđija trajala je svega sljedeća 3 minuta kada je pomutio opravdano dosuđeni crveni karton mladom Vasiliju Veljku Milovanoviću koji je nakon 2 starta nad njim potpuno nepotrebno odgurnuo protivničkog igrača bez lopte. Uprkos otežavajuće okolnosti da su sa 10 igrača igrali preostali 40 minuta do kraja susreta, fudbaleri FAP-a su pokazali jedinstvo ekipe i karakter, uspješni da pariraju, pa čak i da nadigraju protivnika. Zaigravši ofanzivnije, Tutin u 58. minutu smanjuje preko Miloša Đokića rezultat na 2-1, ali i pribojski tandem Milošević-Plojović već u 61. minutu povećava prednost domaćina na 3-1, kada nakon opravdano dosuđenog penala nad Miloševićem, golgeter Plojović uspješno realizuje šut sa bele tačke. Fudbaleri FAP-a nisu se zatvorili ni nakon ovog vojstva, već su u 83. minutu dvojica rezervista koji su ušla u drugom poluvremenu poentirali izvanrednim dodavanjem Grbovića za Marka Stankovića koji postiže 4. gol za FAP. Ubedljivu pobedu kamionđija ostvarenu sa 10 igrača ublažio drugu minutu sudijske nadoknade fudbaler Tutina Stefan Sibinović postigavši konačan rezultat ovog meča od 4:2 za FAP. Hvala Bogu, drugo polovreme smo otvorili kako treba. Na našu nesreću dobili smo crveni karton. Malo smo se branili, ali imali smo sreće. Milošević je pao kod penala. Dali smo gol iz penala. Malo smo se branili, imali smo neke šanse i mi i oni. Dobra su ekipa, ne zaslužuju da ispadnu ni mi ni oni. Daćemo sve od sebe da izborimo opstanak do kraja sezone. Prvo poluvreme je bilo nervozno, rastrzano, poveli smo 1-0, moram da priznam da su gosti bili bolji u polju u prvom delu utakmice. Međutim, kao da je isključenje Milovanovića dalo dodatnu snagu mojoj ekipi i ja mojim igračima stvarno čestitam na izuzetnom zalaganju i na tome što smo se dogovorili u sačionici i svakako njima pripada ova pobjeda, jer sve pobjede koje donose najzaslužuju su igrači naravno. U protekla 4 kola prolećnog prvenstva ekipa FAP-a osvojila je više bodova nego tokom cele jesenje polusezone, a već u subotu očekuje još jedan težak meč i derbi začelja, gde idu u goste Željezničaru Lajkovac, koji ima 4 boda manje od FAP-a i nalazi se na pretposlednjem mestu.